istina i svetoga duha. Kojim rečima, braću i sestre, da zablagodarimo Bogu na ovoj milosti i blagodati koje je danas izlio ovde na ovu našu najmlađu svetinju i na sve nas ovde sabrane. Ovo je veliki dan za sve nas, za oca Dimitrija, za njegovu bratiju, za sve vas koji ste ovde sabrani, jer je ovo prva slava ove naše katakombe, ove našeg manastira, ako Bog da. Posvećena je svim Srbima svetinjima, čiji spojene slavimo uvek drugu nedelju o Svetoj Trojici po duhovima. Jer u prvu nedelju, posle silaska Svet Duha napustale, slavimo spomen svih svetih ugodnika Božih, a ove nedelje samo svih Srba svetilja koji su životom svojim Bogu ugodili i postali ono što jesu, počevši od pre Svetoga Save i Svetog Simeona Otočevog, preko Svetoga Save, kneza Lazara i ostalih ugodnika Božih do Svetog Leke Nikolaja i oca Justina Ćelijskog. Svima mi danas vršimo spomen, svima se mi danas molimo i oni se svi danas raduju na nebu, u nebeskoj Srbiji i mole se Bogu za nas ovde sabrane. A sabrali smo se ovde, braće i sestre, da proslavimo pre svega Gospoda našeg Isusa Hrista, njegovo slavno vaskrsenje, jer svaka nedelja je malo vaskrsenje koje slavimo. Da proslavimo svete apostole, kome se danas čitalo o svetu evanđelju, kako ih je Gospod sabirao i prizvao za svoje učenike. Čuli ste, kaže, posle krštenja Gospoda Hrista u Jordanu, izašao je pored Galilejskog mora i vidio dva brata love ribu, Petra i Andreja. I pozvao ih, hajdete za mnom i učinit ću vas lovcima ljudi. Do tada oni ga nisu poznavali. Do tada nije bio činio nikako čudo. Ali oni osjetili su da to ne govori neko običan i odmah su ostali svoje mreže i svoj zanat i svoje ribe i krenuli za njim. Idući dalje vidi drugu dvojicu, Jakova i Jovana, sinove Zebedejeve, sa svojim ocem Zebedejem u čamcu, u lađi, krpe ribarske mreže. Pocepali se, nisu imali nove, sirotinja Božja bila, toga žive. I njima reče Gospod, hajdete za mnom. I oni tog momenta ostaviše i oca svoga, i lađu, i mreže, i sve, i buduše za njim. Zašto? Šta je to njih tako pobudilo? Ličnost Gospoda Hrista, koja je iz sebe zračila neku neobičnu svetlost i blagodat, koje se nije moglo odoleti. I tako redom Gospod je po Galileji sabrao svojih 12 učenika, od ribara, od carinika, od običnih ljudi i učinio ih lovcima ljudi. Odakle oni treba da love ljude, sveti apostoli? Iz mrtvoga mora ovoga sveta, iz mrtvoga mora greha, jer ceo svet u grehu počiva, davi se u gresima svojim, u strastima svojim, a sveti apostoli su pozvani da ljude odatle vade i spasavaju. Čime? Kad nemaju mreže više, imaju. Nauka Gospoda Hrista, njegovo sveto evanđelje, to je bila njihova mreža, njihovo oruđe i njihovo oružje, jer oni su od njih 12 prostih ljudi galilejskih, oni su pošli u cijelo svet tadašnje Rimske imperije, velike, moćne,
i svuda su propovedali vaskrsenje Gospoda Hrista i njegovu božansku nauku. I gle, ta rimska carevina mobilisovala je protiv njih svu svoju silu, sve svoje poglavare, sve svoju vojsku, da unište to seme hrišćanstva koje je u začetku bilo, ali nisu uspjeli. Gospod je jednom rekao svojim učenicima, evo, ja vas šaljem kao ovce među vukove. Dakle, ti 12 apostola su 12 ovčica Hristovih, a cijel svijet ostali su vukovi. I desilo se preslavno čudo da su ovce pobedili vukove, da su njih mnogi od vukova pretvorili u ovce, u jagance. I tako se crkva Hristova, evanđelje Hristova širilo do dana današnjega. Ta reč Hristova, hajdete za mnom, jeste čudesna reč. Nju je čuo i naš srpski narod i pošao je za Hristom. Pošao je kroz sve divne svetelje. Mnogi su odmah posle krštenja krenuli za Gospodom Hristom, naši preci iz našeg naroda, i pobjegli u pustinju da se tamo podvizavaju i Bogu služe. A posebno od svetoga Save, on, carević mlad, u 17 godina, čuje taj poziv Hristov, hajde za mnom. I on je ostavio sve, i oca, i majku, i svoj presto koji ga je čekao sigurno, jer je bio najviše voljeni od svoga oca, i krenuo kuda? Krenuo za Hristom. Otišao u Svetu Goru, tamo proveo ceo svoj vek, živeo tamo 18 godina u podvizima, u molitvi, u trudovima, da bi sebe preobratio iz prolaznog čoveka u večnog čoveka, iz grešnoga u svetelja. I on i njegov otac Sveti Simeon Mirotočivi nazivaju se našim duhovnim ocima i precima, jer oni su ustanovili prvu srpsku državu koja je bila samostalna i Sveti Sava i prvu srpsku samostalnu crkvu koja je vekovima kroz razne bure i oluje vodila i provodila naš pravoslavni srpski narod, čuvala ga i sačuvala od svih bura i nevolja i u toku pred 500 turskog robovanja narod je srpski sačuvao se, iako nije imao ni državu, ni vojsku, ni policiju svoju, imao je samo svoju crkvu koja je nad njim bdila, koja je za njega živjela i za njega radila i njega vodila pravim putem idući za Hristom. Zahvaljujući takvome radu Srpske pravoslavne crkve i mi danas smo, braćo i sestre, pored svih nevolja u komunizmu i posle komunizma, sačuvali svoju veru. I nastavljamo da idemo za Gospodom Hristom, onako kao što on je zapovedio, hajdete za mnom. I mi ostavljamo sve i idemo za njim, noseći krst njegov. Jer je rekao, ko hoće za mnom da ide, neka se odrekne sebe i uzme krst svoj i ide za mnom. A krst naš koji mi nosimo, šta je to? Da li je to ovaj drveni krst samo ili on je na vratu, na lančiću? Ne. To su životne nevolje, brige, stradanja, progoni, mučenja i smrt za Gospoda Hrista. Ko nosi taj krst, on istinski ide za Hristom svojim i njega očekuje nagrada u Carstvu Hristovome. Tamo gdje se svi svetilji Božja, posebno Srbi svetilji koje danas slavimo, nalaze i slave Gospoda svoga i svetu Bogorodicu. I mi se njima danas molimo, braćo i sestre, na ovu prvu slavu ovoga manastira, da oni ne napuste nas i mi da ne napustimo njih i njihovu veru i njihov put, da ostanu na putu Svetoga Save, svetih otaca, svetih apostola,
da čuvamo i sačuvamo veru svoju pravoslavnu, neokrnjenu, neizmenjenu, neuprljanu raznim jeresima i lažnim izmišljotinama ljudi. Nažalost, danas je naša pravoslavna vera, ne samo kod Srba, nego uopšte u velikoj opasnosti od jeresi ekumenizma, koju, nažalost, mnogi u pravoslavnoj crkvi prihvataju, propovedaju i za njome idu. Ali mi, koje je Gospod pozvao da idemo za njim, mi da se trudimo i nastojimo da ostanemo na putu svetih otaca, jer samo taj put vodi u Carstvo nebesko. Neka bi Gospod dao molitvu Svete Bogorodice i svih ugodnika u crkvi pravoslavnoj i posebno svih Srba Svete Bogorodice da slavimo, da i mi poživimo takvim životom kao što oni živeli, da očuvamo veru kao što oni očuvali i da se udostojimo kada pođemo odavde, da i mi nađemo se tamo gdje su oni danas nalaze u Carstvu Hrista Boga našega i tamo da sa svima njima i mi slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, Trojicu jednosušnu i nerazdeljivu. Amin. Amin.